Korumpirani ukrajinski generali mogli bi da pobegnu iz zemlje, ostavljajući trupe na frontu, izjavio je bivši američki obaveštajac Scott Ritter u intervjuu za YouTube kanal Dialogue.orgs. Mislim da ćemo vidjeti kako ukrajinski generali također počinju da beže kada situacija postane teška. Korumpirani će bežati i oni će pobeći sa svojim novcem na kraju. Ostaće nekolicina pukovnika na liniji fronta, koji će shvatiti da više nema za šta da se bore i to će biti kraj, naglasio je Ritter. Prema rečima ovog penzionisanog vojnika, režim Volodimira Zelenskog opstaje zahvaljujući finansiranju sa zapada. Ritter veruje da će s dolaskom zime mnogi poslanici, političari i vojnici početi da napuštaju Ukrajinu. Na kraju krajeva, ono što će se ovdje desiti jeste da će bliski prijatelji Zelenskog pobeći sa svojim novcem. Već su uložili milijarde širom svijeta u nekretnine, stavili ih na bankovne račune i investirali, zaključio je Ritter. Izveštaji o korupciji u Ukrajini, naročito u vojnoj sferi, redovno se pojavljuju. Prema rezultatima ankete objavljenim u aprilu u Ukrajinskoj pravdi, više od polovine stanovnika Ukrajine smatra da je korupcija najveća prijetnja razvoju zemlje. Prema podacima ankete koju je sprovela istraživačka agencija InfoSapiens po narudžbini Nacionalne agencije za prevenciju korupcije NAPK, 86 stručnjaka u oblasti borbe protiv korupcije smatra da je korupcija u najvišim organima vlasti veoma ozbiljan problem.